Novka Bajić iz Drvara, majka troje dece i supruga ratnog vojnog invalida, na posao je čekala 11 godina. Koliko vam znači zaposlenje? Sve. Znači mi sve. Da. Za našu malu opštinu to je veliki napredak i znači sve. Porodicu Bajić obišli su srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin, koji je istakao da srpski narod uvek može da računa na podršku Srbije. Ovdje smo porodicu Bajić da ih ohrabrimo i zahvalimo na istrajnosti i strpljenju koji su pokazali o rehabilitaciji doma. Oni su izbjeglice koji su tako vratili se među prvima ovdje, povratnici. I to govori koliko je njihova odlučnost da održe se ovdje. Srbija je tu da brine. Srbija je tu da brine o svakom Srbinu bez obzira gdje on živi. U toku je rekonstrukcija hale u kojoj će biti smešten pogon Jumka. Prilikom posete predsjednika Republike posete Drvaru, odlučeno da Jumka otvori ovdje pogon 100 radnika. Mi smo odreagovali brzo i efikasno. Našli smo firmu koja je registrovana, koja radi građevinske radove. Poslali smo konkurs gdje će 100 radnika biti upošljeno. Javilo se 300 radnika bez interesovanih za radu u našoj kompaniji i do kraja novembra bit će prijem tih radnika. Obuku tih ljudi dolazit će naši tehničari, inženjeri, tehnolozi ovdje u Drvaru, bit će 3 mjeseca. Ljudi iz Drvara dolazit će u Vranje i ta obuka će 1 godinu dana dok se ljudi uhodaju i krenuti da radi ozbiljnije i profesionalnije. Svi Srbi, bez obzira gdje žive, treba da znaju da dokle god Aleksandar Vučić vodi Republiku Srbiju, Srbija će brinuti o njima, a svaki Srbin gdje god živi bit će pomognut i zaštićen i ekonomski, i diplomatski i na svaki drugi način. Predsjednik Vučić me zamolio da obiđem radove i da mu podnesem izvještaj dokle se stiglo, uz apsolutno očekivanje da će se njegova reč kao i uvek ispoštovati, a to znači da će ovaj pogon biti otvoren do nove godine. 100 građana Drvara, 100 ljudi u Drvaru će imati egzistenciju, će imati posao, njihova deca i oni će imati razloga da veruju u budućnost i da ostanu na ognjištu gdje su rođeni. Zahvaljujem se prije svega predsjedniku Vučiću, Srbiji koja pokazuje svoju pažnju, ministru Vulinu koji daje dinamiku. U mnogim projektima koji su podržali i u Republici Srpskoj, evo sada i ove 4 opštine. I ovo nije jedino. Dakle, vlada je Republike Srbije već uplatila 1 milion konvertibilnih maraka pomoć opštini za rješavanje komunalnih infrastrukturnih problema. Vlada Republike Srpske će u četvrtak ili petak uplatiti 200.000 maraka za održavanje vrtića koje smo obećali ranije. Tako da u svu pomoć koju smo ranije pružali, evo dolazimo jedan novi kvalitet, a to je otvaranje radnih mjesta. Zvanično otvaranje pogona Jumka zakazano je za 20. decembar. Za 100 radnika koji budu odabrani na konkursu, bit će organizovana obuka.